Agencija za zaštitu ličnih podataka podnijeće zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka protiv nevladine organizacije MANS, dnevnih novina Dan i dnevnog lista Pobjeda zbog kršenja zakona o zaštiti podataka o ličnosti. U danu od 19. septembra objavljen je spisak takozvanih duplih glasača, koji sadrži podatke kao što su opština, jedinstveni matični broj, prezime, ime i adresa lica.